Imam zadovoljstvo da vas pozdravim, da se zahvalim što ste se odazvali za našem pozivu i da vam kažem da imamo danas radnu sednicu Skupštine i Upravnog odbora, gdje su ustaljene teme godišnje, ali ona krucijalna koja je, to je rasprava o nacrtu ili pripreme nacrta zakona o komorama, koja je na dnevnom redu po dogovoru sa Komorom Srbije. Pored moje strane potpredsjednik Komore Srbije, gospodin Miletić, koji je došao sa njihovom ekipom ispred predsjednika Čadeža, da obrazlaže tu tačku i eventualno ako ima nekih pitanja da odgovor. Suština je da smo ušli u jednu, hajde da ne kažem završnu fazu, ali pripreme donošenja novog zakona o komorskom sistemu Srbije, gdje bi otklonili neke nedostatke koji su se do sad pokazivali i u nekom operativnom smislu, krucijalnom smislu, doneli jedan novi koji je funkcionalniji, brži, bolji i u tom proizvodu komorskog sistema približili ga kompletno privredi ili na izvoru dešavanja ono gdje to bude najefikasnije, najbrže i najbolje da se može odraditi. Ima dosta novina u smislu prenosa ovlašćenja, prebacivanja s jedne strane na drugu, ali da to uradimo u jednom hodu, obličimo u jednom zakonu i budemo slični zakonima naprednih privreda Evropskoj uniji, kao što je Austrija, Njemačka, Francuska i Italija. U definiciji onog šta treba da rade regionalne komore jeste malo specifičnije nego što je bilo do sada. Više prava i ovlašćenja u tom smislu rasprava i priprema aktivnosti onih koji se tiču privrede, su pitanje lokalne samouprave, okruzi i delegiranja onih krucijalnih pitanja koja su prema nadležnim organima, u ovom slučaju bi išli prema Komori Srbije, a ona prava i ovlašćenja koja ima komorski sistem, kojih sad neđe ima oko 60-ak, uključujući možda i nešto što pripremamo u novim zakonima, se iz Komore Srbije spuštaju u regionalnu komoru, gdje može da bude operativno sprovedeno izdavanje tih potvrda, testa i dokumenta koji su potrebni za rješavanje tih problema. U svakom slučaju, razgovore sa vladom, pregovore sa vladom, to preuzima, kao i do sada što je bilo, ali preuzima Komora Srbije, predstavništvo i inostranstvo Komora Srbije, i ono što bi bila ili što je najveća novina u tom zakonu jeste da i to što je do sad bilo kao paušalno zakonu, definitivno ministarstva i vlada bilo koju vrstu zakona, propisa i uredbe koje se tiču privrede bi morali da je traže mišljenje od Privredne komore Srbije, a to bi iz baze usaglašavali do nivoa organa Komore Srbije, odakle bi se delegiralo prema vladi Srbije. Predsednik Privredne komore Subotice, moj uvaženi kolega i prijatelj, je već rekao koja su rešenja ponuđena i smatramo da Srbija u ovom trenutku i njena ekonomija zaslužuje bolje organizovani komorski sistem nego što ga u, da kažem, poslednjih 5 godina ima. Podsećam vas da je 2009. godine donet zakon o izmenama i dopunama zakona o Privrednoj komori, kojim je uvedeno dobrovoljno članstvo i praktično jedna institucija koja je stara skoro 160 godina, na određen način, da kažem, je stavljena pod lupu ili bolje rečeno, da kažem, stavljena u situaciju da se bori za svoje mesto u sistemu. Umeđu vremenu su normalno formirane i odgovarajuće mešovite komore, neke strukovne komore i, da kažemo, uopšte komorski sistem je dosta jedna živa institucija koja pokazuje da postoji potreba za organizovanjem preduzeća i, da kažemo, preduzetnika u oblike organizovanja. I samim tim komorski sistem kroz mapu put, znači kroz jednu strategiju svog sobstvenog razvoja koja ne podrazumeva samo donošenje zakona, nego i stvaranje jednog jedinstvenog komorskog sistema, ali i mnogih intencija koje se doživljavaju upravo ovih dana kroz prisustvo velike delegacije privrednika u Rusiji, otvaranje drugih kanala i tržišta koje su Srbiji potrebne, jednostavno zaslužuje takođe drugačije organizovani komorski sistem. Ovaj komorski sistem pre svega treba da bude daleko efikasniji, racionalni po ugledu na privredu koja se racionalizovala i transformisala u onoj meri u kojoj je to bilo neophodno da bi preživela, jeftiniji za svoje članice, u službi, u funkciji svojih članica i u činjenici
da će od izbornog mehanizma do načina predstavljanja članica u komorskom sistemu, ukoliko članice komorskog sistema praktično u njoj voditi glavnu reč. I ceo ovaj sistem i novi zakon donosi se praktično upravo na zahtjev samih članica, imajući u vidu da tu strategiju prate i istraživanje zadovoljstva naših članica u smislu njihovih zahtjeva, da se članarina plaća na jednom mjestu, da ona u smislu članstva također treba da se vrati na zakonsko, odnosno obavezno članstvo, ali da se sa stvaranjem jednog entiteta, bolje rečeno, opet više entiteta, imajući u vidu jednu činjenicu koju se ne može zanemariti, da, znači, pored jednog pravnog subjektiviteta jedinstvenog komorskog sistema Srbije, postoji i veliko poštovanje državnog uređenja koje Srbija ima, to podrazumeva također i pravni subjektivitet Privredne komore autonomne pokrajine Vojvodine i autonomne pokrajine Kosova i Metohije. To znači da će ovaj sistem omogućiti da se članarina plaća na jednom mjestu, da će se od prihoda koje će omogućiti bolji obuhvat ili bolje rečeno sve obuhvat plaćanja svih privrednih subjekata koji će po novom zakonu biti obavezni članovi Privredne komore, bude pre svega jeftiniji pojedinačno za svaki privredni subjekt, ali da se druge strane za tu članarinu se prečo zna vrlo konkretno šta se dobija. Neke od tih funkcija, kao što je internacionalizacija srpske privrede, je već ovdje pomenuta, a mnogi drugi se tiču pre svega mnogo direktnijeg uticaja na donošenje ekonomskih zakona, na mesto predstavnika privredne komore u vladi i u parlamentu, onda kada se obrazlažu i donose i brane, da kaže, ovakvi zakoni. I ovaj jedinstveni entitet, govorim o praktično jedinstvenom komorskom sistemu, omogućava i pravno spuštanje javnih ovlašćenja, ne samo postojećih, nego i novih javnih ovlašćenja, koje bi bila preuzeta i od nekih drugih, da kažem, institucije, jer je dokazano da ih komora može obavljati bolje, na regionalne privredne komore, onda smo u slučaju, kako smo zakonom predložili, na okružne privredne komore. Time ne prejudiciramo, da kažem, direktno teritorijalnu organizaciju, ali pre svega ne diramo u postojeću organizaciju regionalnih komora. Predviđamo i mogućnost organizovanja parlamenata preduzeća u okviru okružnih privrednih komora, koje praktično predstavljaju bazu za izbore u tom jedinstvenom komorskom sistemu, jer će budući članovi Skupštine Privredne komore Srbije, kad kažem Privredne Srbije, kod Srbije, kraju, da kažem, znak jednakosti sa jedinstvenim komorskim sistemom, praktično biti upravo oni koji su će biti izabrani među najboljima iz parlamenta preduzeća koji će biti na lokalu. Do kraja godine očekujemo da će ovaj zakon ući u proceduru i prosto lobiramo, jer je to naše pravo da u okviru onoga što vršimo već uticaj i smatramo da imamo pravo da se borimo za svoje mjesto u društvu, kao što to rade i druge organizacije, da ovaj zakon uđe u proceduru do kraja godine bude donet. Normalno, on će podrazumevati određene prelaze i završne odredbe, kojim će se regulisati određena pitanja koja su sada, da kažem, na dnevnom redu, između ostalog pitanje imovine, znači ne dire se u imovinu ni jedne komore, posebno njena stečena, ne samo zakonska, nego i istorijska prava, da kažemo, ovaj, na, između ostalog, evo, jedna komora s ulicima, jedna između ostalog i najlepših sedišta i zgrada i uopšte, da kažem, ne samo tu imovinu, nego i imovinu koju se stvarala privreda sa ovog područja, u postojeća sredstva, koja također, da kažemo, ovaj, su sredstva originarna tih privrednih komora, i u zaposlene. Ono što također želim da kažem jeste da ovakav sistem mora biti mnogo racionalni, mora se, prosto da kažem, osloboditi svih nedostataka, nedoslednosti i viškova, uključujući i viškova zaposlenih, u tom smislu i Privredne komore Srbije u Beogradu, daje tome već odgovarajući ton i, da kažem, primjer tako što sprovodi sopstvenu racionalizaciju kadrova sa smanjenjem 1/13 zaposlenih.